ste od prvog dana, kako je rat počeo, bili u odbrani srpskog Sarajeva i svo vreme ste proveli na jevrejskom groblju, braneći taj deo srpskog Sarajeva. Da, ja sam došao na jevrejsko groblje 21. aprila 1992. godine posle proboja muslimanskih snaga na dio naše teritorije. Tog 21. aprila mi smo silazili i čistili Grbavicu. Ja sam bio na Vrbanja mostu i dobio sam zadatak od komande policije na Vracama da se prebacim sa svojim ljudstvom na položaj na jevrejskom groblju gdje smo odbili muslimanski napad, nanijeli žestoke gubitke, a oni su za odmazdu odveli 5-6 stavaca civila, posle su oni razmijenjeni. I od tada od 21. aprila 1992. ja sam stacioniran na jevrejskom groblju, a u maju mjesecu, negdje oko Đurđevdana, ulazim u malu kasarnu Bost ispod Debelog brda gdje je bio centar veze u tunelu u brdu. Tako da smo te položaje držali do zaključenja Dejtonskog sporazuma i kontrolisali jevrejsko groblje i Vrbanje. Sve od Debelog brda do Vrbanja mosta i Ozrensku ulicu i tako dalje, na čitavom prostoru srpskih Grbavica.